Banja Luka ne zaboravlja one koji su bili uz Banja Lučane kad je najteže. Zbog svoje nesebične podrške i pomoći, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić od danas je počasni građanin Banja Luke. Ključ grada, najveće gradsko priznanje, Vučiću je uručio predsjednik Banja Lučke gradske skupštine Mladen Ilić. Ulagaćemo mnogo u Banja Luku kao i u druge dijelove Republike Srpske. Ulijevaćemo sve veću snagu, ekonomsku moć i sve više novca, poručio je Vučić na Svečanoj akademiji povodom 22. aprila, Dana grada i oslobođenja Banja Luke u Drugom svjetskom ratu. Banja Luka, glavni grad Republike Srpske koju volimo i dok to izgovaramo, ne stidimo se i više nikome ne pravdamo, poručio je Vučić ističući da mu je velika čast što je od danas Banja Lučanin. On je naveo da mu je ovo i velika obaveza i da će se truditi koliko je u mogućnosti da bude neko ko će Banja Luci donijeti i dati nesebično sve ono što može. U Banja Luku ulagat ćemo mnogo i u mnoge druge delove Republike Srpske i imat ćemo kao Srbije sve veću snagu. Imat ćemo sve veću ekonomsku moć, imat ćemo sve više novca. I taj novac nećemo trošiti samo u našim gradovima i selima širom Srbije. Pomagat ćemo koliko god budemo mogli Republici Srpskoj. Dodjela ovog priznanja Vučiću je zbog nesebične pomoći i podrške građanima Banja Luke i Republike Srpske. Ključ grada Vučiću je uručio predsjednik gradske skupštine Mladen Ilić. Definitivno je da će Srbija u saradnji svakako i sa vladom Republike Srpske nastaviti niz projekata u Banja Lucka, to što smo imali priliku da to vidimo svih ovih prethodnih godina. Beograd, Srbija, naš narod i Srbije gleda u nas i pomoće sve što treba Banja Luci. A ono što me posebno raduje da smo dobili danas izuzetno važnu garanciju da će Srbija pomoći oko dvije firme da ovdje otvorimo. Da će Srbija pomoći razvoju Banja Luke najavio je i gradonačelnik Beograda, koji je i ovaj put podcrtao važnost jedinstva srpskog naroda. Jedinstvo srpskog naroda na svakom nivou je važno. Važno je da te neke osnovne stvari koje su bitne za sve nas, da oko njih nema dilema. Nakon Svečane akademije gradonačelnik Banja Luke razgovarao je u odvojenim susretima sa gradonačelnikom Beograda Zoranom Radojičićem i sa predsjednikom opštine Budva Markom Carevićem. Stanivuković i Radojičić posjetili su i Krajišku kuću.